Just Raja, šta ima, šta se radi? Evo, danas je prvi 2013. godine. Sretna vam nova godina od mene, puno zdravlja, puno ljubavi, sreće, najviše para, tako to. Mi smo evo skoro ustali, ali jebi ga nije, ali jebi ga već je mrak, tako? Napolje je mrak. Nije lijepo da uđemo u 2013. godinu, a da nasnimamo kakav klip. Jako ovaj klip ide samo za pozdrave koji nas podržavaju tokom ovog snimanja. Snimamo već dva mjeseca i nešto dana. Zadovoljni smo ovo što imamo. Evo, ti si nešto reći? Pa ništa, sretna nova godina i od mene, znači prvi klip u 2013. godinu će, eto, neće biti ništa posebno, ali eto, bit će samo da vas pozdravimo, znači da ne mislite da smo vas zaboravili, a nadam se da ni vi nas niste zaboravili. Evo ovako, ćemo sad krenuti s pozdravima ovim. Ajde, Evo ovako, hoću ja prvo kod sebe. Ajde prvo ti nas opačaj. Evo ovako, ovi svi koji su lajkali, sad će biti pozdrav. Evo ovako. Almir Samardžić, Elmedina Halilović, Pina Kolada, Čokolada, pozdrav za Beč, Sabinu, Armina Jusufovića, Harisa Jašarevića, Acu Lazarevića, Vahidu Arnautović, Adnana Islamovića, možda su mi ti rođak Islamović, možda. Emraha Sinanovića, evo jedan veliki pozdrav za Umerimu Emkić, pozdrav za mog brata, nekadašnjeg igrača Rudara, Ibru Neymara Golotića, veliki pozdrav brate za tebe, Elmedinu Smajić, Belmu Hamdović, to jeste moj konu, Benjamina Mehmedovića, to je ona što smo dijeli stalno klipova, tako jeste. Aidu Alić, Zoran Uvitaš, to je ona što je bila ovdje, tako? Iz Srbije? Ja, Srbije. Ovako, pozdrav za Mihatoviće, to jeste za Mirsadu Kuduzović, veliki pozdrav za tebe, ljepotice moja. Arifa Kasumaja, evo ovako, veliki pozdrav ide za mog brata i kolegu Emija Matičevića, Švabu Mustafića, Yahoo vlogera, Dinu Mujkića, veliki pozdrav za vas momci. Marina Vidakovića, Sadudin Islamović, šta je ovo, svi Islamović čovječ? Nemoguće. Rodbina sve. Sve rodbina, pozdrav rođak za tebe. Emira Rajkića, Damiro Merdić, veliki pozdrav za Eldina Mujkića i Ahmeda Paščanovića, Admira Džinća, Aliju Salkića Arifovića, Mersa Đogića, Minel Habibović, Edu Ahmed Bašića, tako piše, Anelu Joldić, veliki pozdrav za njegovu curu Samru Bečić, veliki pozdrav za moju curu, mislim cura, zna ona, Nelu Mijukan, Melisu Šljivić, Amru Šabić, Elmu Manjić, veliki pozdrav za tebe Elmice, Mirsada Mujkanovića, brate pozdrav za tebe, Erko Topčić ovo, tako? Mirsada Suljanovića, veliki pozdrav za mog rođaka koji je došao iz Austrije, Jaska Islamovića, za još jednog rođaka Olivera Miloševića, mog brata Alena Islamovića, to je moj brat stvarni, Jasminu Imširović, mu se možda pozdravio, evo ovako, Azru Dugalić, Azru Smajić, veliki pozdrav za dvije najljepše cure u Šičkom Brodu, Amilu Bećirević, Asiju Salamović, Lejlu Jusufović, Adu Jusić, to je ona, tako. Melisu Alsanaj, Vesnu Suljić, i tako to. Eto, to je to od mene. Evo, cine. To je veliki pozdrav za vas sve. Da ja nekog pozdravim, a? Eto ti, pozdrav ti svoje. Svi koji ste lajkali, pozdravljeni ste. Koji nisu, nisam mogao zapamtiti ko je, gdje je. Jasmina Seletovića, Alena Teparića pozdravljam. Eto sad ti pozdravljam. A ja da kuliram. Evo da ja pozdravim Admira Delića, Dinu Barmin, Sinanović, Emrah Sinanović, Lela Selimović, šta je ovo svi Selimović? Šta je s ovog ovdje? Brata Emija Matičevića, jedan veliki pozdrav za Lelu Huremović i sretan joj rođendan. Murisa Mehmedovića,
Paolo Franković, Nerka Mustafić, Hurija Suljić. Smaramo više i mi s ovim. To. To je to. Eto, znači, To je to, Raja. 2013. godina, ne zaboravite, idu sada najluđi klipovi. Ko Bog da samo zdravlje. Sve. znači čekamo samo snijeg da snimamo jedan od najboljih klipova, ja mislim, do sad. Ma dobro, nećemo sada o tom. To će biti 2013. godina, eto. Mi idemo sad nastaviti piti, a vi... Ko zna šta ćete raditi. Eto, Raja, vidimo se. Volim vas.